Piši tamo. Alo? Alo, minister, ja sam. Mile, da, Mile. Mile, žandar na raport. Gledate, a? Od kade? Majke mu ga spa. Kogo da zamenam? Stole. Zašto stole? Ne možem da go zamenam stole. Angelov? Pa to je nezamenljiv. Da. Zašto da je zamenam? Udriju će rami da glavata go bole. Aman be. Dobro. Dobro. Ajde. Majke mu ga spali. A few moments later. Alo, Afrime. Ne tamo vodat, Afrime. Ut na požarat, Afrime. Majke mu ga spali.